bunjen i zbrkan ovde, gospodine Obešal. Ja sam se samo morao nasmejati na tu vašu tvrdnju. Ovde je očigledno ko je zbunjen i zbrkan. Gospodine Obešal, ono što se nama Srbima desilo, da kroz nekoliko stotina godina, jedan deo pod turskom okupacijom primi islam i identifikuje se pod okupatora, a drugi deo primi katoličku veru i postepeno počne gubiti srpsku nacionalnu svest. Jer to sad mene sprečava da na osnovu istorijskih činjenica kažem: mi smo Srbi pravoslavci, oni su Srbi muslimani, a ovi su Srbi katolici. Jer ja to ne smijem da kažem. Bez obzira kako se oni sada osjećaju. Nas su s polja zavadili i mi smo krvarili u verskom ratu. Međutim, ja i dalje govorim da smo mi jedna nacija. You didn't ask me a question, you just made a declaration. Sad dok vi niste postavili pitanje, samo ste dali izjavu. Drugi ljudi imaju drugačije poglede na ovo pitanje, a vi ste sada izrazili svoje. Gospodine Obešal, vi meni spočitavate da negiram makedonsku naciju u vašem izveštaju, tako? I to ste naveli tamo. Yes. Tako je. A zašto Ujedinjene nacije ne priznaju makedonsku naciju? I don't think that's really true. The question has nothing to do with the Macedonian people. It has to do da to nije zapravo tačno, to nema nikakve veze sa makedonskim narodom, nego sa državom Makedonija. To je povezano sa prigovorom grčke vlade na korišćenje termina Makedonija. Naime, ovaj termin se također koristi da bi se opisao jedan deo severne Grčke. Dakle, ovdje postoji spor ne o naciji ili o narodu, kako god želi da ih nazovemo, već o tome kakav će biti naziv, zvanični diplomatski način da se opiše određena država. Ne postoji međutim nikakav spor kada je reč o teritoriji ili granicama te države. Ne postoji spor o teritoriji i granicama jer pretežno stanovništvo Makedonije je slovensko, u najmanju ruku. Međutim, Grčka osporava i naziv države, i naziv nacije, i naziv jezika, je li tako? I kaže, ne može se ta država zvati Makedonija, ne može se ta nacija zvati makedonskom i ne može se taj jezik zvati makedonski. Da li je to tačno? It may be correct, but the Greeks to je možda tačno, ali ja nisam proučavao šta tvrdi grčka vlada ili ko među Grcima tako nešto tvrdi. Dobro. A zašto onda Evropska unija nije priznala naziv države Makedonije, naziv makedonska nacija i makedonski jezik? Zašto to Evropska unija nije priznala? Jer je Makedonija pretendent na članstvo u Evropskoj uniji, ali pod privremenim državnim nazivom, bivša Jugoslovenska Republika Makedonija, je li tako? Well, you've asked a lot of things at the same time. Vi ste postavili mnogo pitanja istovremeno, pa ne znam šta tačno očekujete da ja kažem ili na šta da odgovorim. Ništa ne očekujem. Idem na sljedeće pitanje. Nemam vremena više. Gospodine Obešal, vi ste nekoliko puta juče ponovili i navodite u svom izveštaju da ja govorim da se zalažem za amputaciju Hrvatske. Je li tako? Yes. Tako je. Da li sam ja prvi upotrebio tu formulaciju amputacija Hrvatske? No. Ko je prvi? Ne, niste. I don't know. I didn't do a history of
Nisam se bavio istorijom različitih termina i izraza koje ste vi koristili. Neki delite sa drugim ljudima, neki potiču od ljudi koji su vama prethodili. Ja se nisam bavio tom vrstom lingvističkog istraživanja. Gospodin Obešal, ja ću vam reći. Prvi je tu formulaciju potrebio jugoslovenski kralj Aleksandar Karađorđević 1928. godine. I ona otada fluktuiše u našem političko-istorijskom diskursu. I to mnogi drugi intelektualci govore u svojim naučnim studijama. I objašnjavali su šta je značila ta ideja amputacije. Ona, nažalost, nije izvedena blagovremeno, ali to je sad drugo pitanje. Vi ste, gospodine Obešal, ovdje govorili o liberalno-demokratskom diskursu unutar Evropske unije. Yes. I Tako je. razliku između tog diskursa i srpskog političkog diskursa. Da li ste čuli za Žana Kota? Žan Kot. On je francuski general, bivši komandant UNTOFOR-a u Bosni. First of all, it wasn't true that Prije svega, I compared the European nije Union, tačno what I call the da sam nationalist discourse, ja poređivao Evropsku uniju i ono što sam nazvao građanskim nacionalističkim diskursom sa srpskim diskursom. Ja sam to poređivao sa ksenofobičnim nacionalističkim diskursom, a to obuhvata daleko veći broj ljudi, intelektualaca i državnika, a ne samo Srbe. Ja sam vas pitao za Žana Kota, da li ste čuli za njega? Rekao sam ko je Žan Kot. Žan Kot je u izjavi za časopis Defense National juna 1997. godine izjavio: što se tiče Srba, to je danas jedan bolestan narod, već odavno zatrovan, zapao u opasnu kolektivnu paranoju. Da li je to liberalno-demokratski diskurs? no, actually it's generalization and Tu je zapravo reč o generalizaciji i o stereotipiziranju. Dobro, hvala. Imam drugo pitanje. Tužilaštvo, prigovor, časni sude, žele bi da se svedoku dozvoli da završi svoj odgovor. Nije primjereno da se u nakrsnom ispitivanju prekida svedok dok odgovara. Predsjedavajući sudija, tako je, ovdje nedostaje jedan deo, pomenuli ste, to je stereotipizacija, rekli ste i onda imamo 3 tačke. Svedok, da. Ono što sam ja želeo da dodam je sljedeće. Mada je tačno da je ksenofobični nacionalistički diskurs dominirao u to vreme u Srbiji. To ne znači da su svi srpski intelektualci se time služili, šta više, jedan veliki broj izvanrednih srpskih pisaca i političara zapravo su se služili i razmišljali iz perspektive onoga što bih ja nazvao građanskim nacionalističkim diskursom. Dogodilo se to da su oni politički bili gubitnici, ali ja nikada ne bi karakterisao sve Srbe kao da imaju jedinstvenu ideologiju ili zajedničko stanovište o nečemu što bi bio nacionalizam ili raznim drugim temama. Ja sam razgovarao sa nekim od ovih ljudi i oni u stvari imaju političke stranke koje su osporavale izbore. Dakle, želeo sam da to uđe u zapisnik. Gospodin Obešal, kao da je mašina za trošenje mog dragocenog vremena. Ja sam imao konkretno pitanje i želim samo konkretne odgovore, a ne njegovo mišljenje na razne teme. Gospodine Obešal, slušajte me pažljivo. Bivši francuski predsjednik Jacques Chirac, u vrijeme dok je bio predsjednik Francuske, na samitu šefova država Evropske unije u junu 1995. godine u Parizu prekida izlaganje grčkog premijera Andreasa Papandreua